Današnji sastanak, to je današnja, da kažem, uslovno rečeno i promocija japanske kompanije i određena prezentacija njihovog programa, njihove koncepcije, njihovog iskustva iz poljskih zemalja Evropske unije, ostalih zemalja Evropske unije, za nas je vrlo značajna, jer nas očekuje tokom 2018. godine i normalno finalizacija 2019. godine. Pirotski region je jedan od četiri regiona koji je ušao u program primarne selekcije komunalnog otpada, koji finansira Evropska unija. Ja očekujem da Pirot i Pirotski okrug, a posebno Pirot, dobit će značajna sredstva, finansijska sredstva, bespovratna za primarnu selekciju komunalnog otpada, koja podrazumeva u najmanju ruku dve kante na izvoru komunalnog otpada za svako domaćinstvo, suvi i mokri otpad, tako da bi mi mogli u kontinuitetu u sledećoj fazi kao javno komunalno preduzeće, kao regionalna sanitarna deponija, da vršimo sekundarnu selekciju otpada. To ima dva efekta. Na taj način povećavamo vek i dužinu trajanja regionalne deponije, umesto 30, može i 40 i 50 godina, koje obezbeđuje u budućnosti kvalitetno bezbedno odlaganje komunalnog otpada. Na taj način stvaramo novu kulturu odlaganja i selektovanja komunalnog otpada, koje doprinosi da iz komunalnog otpada se ostvaraju određeni dodatni prihodi koji mogu slobodno da kažem biti povratno reinvestirani u novu opremu, nove instalacije i nove mogućnosti za kvalitetno odlaganje, sakupljanje komunalnog otpada. Mislim da izgradnjom sanitarne deponije Pirot se mapira na ekološkoj karti Srbije u vrhu, a dodatan taj impuls omogućuje dodatno usavršavanje i dodatno kvalitetno približavanje propisima Evropske unije. Tako da svaki skup za nas je značajan i samo prisustvo ovih broja ljudi označava da postoji određeni interes i određeno saznanje svih nas neposrednih koji radimo u toj oblasti, da to je prioritet i da maksimalno svako u svojoj nadležnosti i svojoj odgovornosti treba da uradi to što treba da uradi.